Poštovani gledaoci, ovo su vesti televizije Jasenica za 28. april. U osmoj smo nedelji epidemije COVID-19 na teritoriji Republike Srbije. Da vas još jednom podsjetimo, do četvrtka 30. aprila policijski čas, zabrana kretanja za sve građane od 18 sati popodne do 5 časova ujutru. Penzioneri od ove sedmice mogu u jednosatnu svakodnevnu šetnju i lica naravno starije od 65 godina 600 metara od mesta prebivališta u intervalu od 18 časova popodne do 1 čas iza ponoći. U četvrtak od 4 do 7 ujutru redovna jednonedeljna kupovina za lica starija od 65 godina. Redovno pratimo situaciju sa brojem obolelih na teritoriji Podunavskog okruga. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje iz Požarevca, ukupno potvrđenih slučajeva 196. Situacija je nepromenjena u odnosu na jučerašnji dan. Najviše obolelih od COVID-19 ima na teritoriji grada Smedereva, ukupno 115, od kojih 70 štićenika i 11 zaposlenih u domu za stare. Na teritoriji Smederevske Palanke ukupno 57 potvrđenih slučajeva COVID-19, od čega 15 zdravstvenih radnika. Na teritoriji opštine Velika Plana 22 potvrđena slučaja. Inače, podaci Zavoda za javno zdravlje razlikuju se od onih podataka o broju obolelih Ministarstva zdravlja. O tome smo govorili jer se na teritoriji Zavoda za javno zdravlje Požarevac ubrajaju i evidentiraju samo lica koje su testirana na teritoriji Podunavskog i Braničevskog okruga, dok Ministarstvo zdravlja obuhvata i ona lica koja imaju prebivalište u opštinama na teritoriji Podunavskog okruga. Poslednjih nekoliko dana zabeležen je nešto veći broj obolelih na teritoriji opštine Velika Plana. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Požarevac, čuli ste 22, a prema podacima Ministarstva zdravlja 26. O broju novo obolelih govorio je čelnik lokalne samouprave Igor Matković, koji je naglasio da postoje žarišta i epidemije, posebno u seoskim sredinama, u Velikom Orašiju i u Starom Selu. Pratimo redovno infrastrukturne radove na teritoriji opština Smederevska Palanka i Velika Plana. Jedna od bitnih investicija koja se realizuje ovih dana je kopanje i izgradnja tri nova bunara u sistemu vodosnabdevanja u Smederevskoj Palanci. U toku je ispitivanje, očekuju se i konkretni radovi, a sa nova tri bunara kapacitet izvorišta u Smederevskoj Palanci i kompletnog sistema vodosnabdevanja trebalo bi da bude povećan tokom leta na 160 litara u sekundi. To je, kažu nadležni, više nego dovoljno za uredno vodosnabdevanje, a dugoročni cilj do kraja godine, kako je najavljeno, je da se dostigne i 200 litara u sekundi, a tada bi i sela mogla da dobiju vodu iz gradskog vodovoda. Na teritoriji opštine Velika Plana u centru pažnje je sanacija putne infrastrukture. Pored seoskih mesnih zajednica i u samom gradu se realizuju brojni projekti. Jedan od najvažnijih ovog proleća odnosi se na rekonstrukciju asfaltnog sloja u ulici Momira Gajića. Ova velikoplanjanska ulica je veoma frekventna i veoma značajna za građane. A kako je naglasio čelnik lokalne samouprave Igor Matković, očekuje se da ovi radovi budu završeni do prvomajskih praznika. Ministar prosvete u Vladi Republike Srbije, Mladen Šarčević, potvrdio je da nastave u učionicama do kraja ove školske godine neće biti. Nastava online, nastava na daljinu, trebalo bi da se završi do kraja maja. On je apostrofirao da će jedino učionice i škole biti otvorene za učenike osmog razreda koji polažu malu maturu u drugoj polovini juna, kako je i predviđeno planom i programom. Polaganje će se obaviti od 22. juna. A na osnovu preporuke Ministarstva informisanja i kulture, otvaraju se i kulturne ustanove na teritoriji Republike Srbije. Govorili smo o tome da je u Smederevskoj Palanci od petka počeo sa radom Narodni muzej kao i Galerija savremene umetnosti u okviru ove ustanove. A od ove sedmice radi za korisnike, članove i sugrađane Biblioteka Milutin Srećković u Smederevskoj Palanci. Radno vreme za korisnike je od 9 do 13.
13 časova. Nešto je redukovana poseta biblioteci, zaštitna oprema je neophodna i za posetioce, naravno i za zaposlene, dezinfekcija i čišćenje prostorija i samih knjiga se obavlja redovno, a ono što je značajno je i apel iz biblioteke da svi posetioci, korisnici i članovi imaju strpljenja i da poštuju sve one instrukcije i naredbe o zaštitnoj opremi i o socijalnoj distanci u ovom slučaju. Prema prognozama meteorologa, do kraja dana očekuje nas sunčano i toplo vreme. Sutra nešto svežije, uz veću mogućnost za kišu pa i pljuskove sa grmljavinom u pojedinim delovima Srbije. Sutra u Palanci i Šumadiji pretežno sunčano, ali bit će i veće oblačnosti u popodnevnim satima, moguće je kiša. Maksimalne temperaturne vrednosti od 22 do 24 stepena. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizija Senica za 28. april. Hvala vam na pažnji i budite zdravi.